Novak Đoković, koji je osvajanjem Roland Garrosa najavio novi veliki uspeh srpskih sportista, je na poseban način čestitao Nikoli Jokiću povodom njegovog osvajanja titule NBA lige sa Denver Nuggetsima. Nole najpre na svom Instagram profilu okačio grafički prikaz Jokića sa šampionskim NBA peharom i to dok jaše konja i u dnu napisao: "Čestitam brate, najbolji si." Sledeća objava bila je još fascinantnija. Novakova i Nikolina fotografija iz najranije mladosti, kada su obojica držali teniski reket u rukama, uz veoma originalno Đokovićevo pitanje: "Kada ćemo na tenis, Jokara?" Naravno, Nole se oglasio putem Twittera. On je tom prilikom šerovao post NBA lige i poručio: "MVP veličina." Nema sumnje da je Nole svim dosadašnjim uspesima, ali i ovakvim porukama svom sunarodniku još jednom pokazao koliki je on sportista, ali i ljudska veličina.